Delta Plus. Delta Plus je rastvor za dezinfekciju i čuvanje gas propusnih kontaktnih sočiva. Delta Plus sadrži agnese za vlaženje, takođe ima i višenamensko sredstvo. Dezifikuje, lubricira, vlaži i čuva samo sočivo. Što se tiče same militraže, u pitanju je 110 ml bočica. Ovako izgleda njihovo originalno pakovanje, sad ćemo vam pokazati, znači bočica. I ovde se nalazi uputstvo za upotrebu. Takođe, pored Delta Plusa, u ponudi imaju i Delta Cleaner. Delta Cleaner je namenjen za čišćenje gas propusnih kontaktnih sočiva, militraža od 20 ml. Takođe, što se tiče i Delta Plusa i Delta Cleanera, rok trajanja je 3 meseca nakon otvaranja.